U osnovnoj školi Heroj Radmila Šišković polako se bliži dan škole, 17. april, pa evo kažite nam šta se sve to priprema, dan škole će biti proslavljan više dana. Tako je, evo već od ponedjeljka krećemo sa organizacijom i sa realizacijom dana škole. Znači, ponedjeljak 16. aprila u 11 časova imamo priredbu i predstavu za učenike od 1. do 4. razreda. Posle toga od 12.30 u školskom dvorištu biće organizovane igre bez granice za učenike od 1. do 4. razreda. 17. aprila, kada je i dan škole, počinjemo program u 10 časova u gradskom pozorištu sa predstavom za goste. U 12 časova je prijem gostiju u prostorijama škole i kada počinju sportska takmičenja u našoj sali i u dvorištu. U holu škole biće izložba likovnih radova Uroša Vučkovića, izložba maketa i izložba ikebana. U 12.30 imamo predviđeno polaganje cveća na bistu Radmile Šišković i u 12.45 organizovat ćemo koktel za goste. Otprilike što se tiče zvanica, imamo negde oko 160 zvanica i još ovom priliku koristim ovu priliku da pozovem, znači, sve goste da dođu i da uveličaju ovo naše slavlje. Planirani program će biti izveden u gradskom pozorištu i nastavnici su se potrudili da to bude baš svečana akademija, uz naravno pratnjene predstave koja je ovako i malo i komična, da zasmeje publiku, i nadam se da će se svideti publici. U dosadašnjem periodu, od kad sam postao direktor nepunih mjesec dana, smo potrudili se da neke promjene uvedemo, pre svega u higijeni škole, a trudit ćemo se i u buduće da poboljšavamo uslove za rad i za nastavu, da bi učenici postizali još bolje rezultate. Koliko god da smo zadovoljni ovakvim rezultatima, uvek može bolje. Tako da ćemo se truditi da bude još bolji i još uspešniji. Osnovna škola Heroj Radmila Šišković uključena je i u brojne projekte. Tako je, najnovije u projekte koje smo uključili, to su dva twinning projekta. To su međunarodni projekti gde se vršnjačka razmena putem interneta. Učenici naše škole će uspostaviti kontakt sa vršnjacima iz škola širom Evrope. Ovaj projekat, odnosno ovi projekti, traju do kraja školske godine.